drugom upisnom krugu u prijepoljskim srednjim školama raspoređen 291 učenik i učenica od ukupno 336, koliko ih je polagalo završni ispit. U ekonomsko-trgovinskoj školi popunjena sva mesta. Odluke o nagradama i priznanjima opštine Prijepolje, izmenama poslovnika Skupštine i mreži osnovnih škola naći će se pred odbornicima i odbornicama Skupštine opštine Prijepolje. Na akciji dobrovoljnog davalaštva krvi koja je organizovana povodom dana opštine Prijepolje, krv dalo 30 humanih ljudi. Prijepolje dušom i perom naziv je izložbe crteža autora Ediba Bajramovića koja je otvorena u Prijepoljskom muzeju. Otvaranjem izložbe Prijepolje okom umetnika Dom kulture započeo obeležavanje dana opštine Prijepolje. U sredu oblačno i hladnije vreme, ali bez padavina, maksimalna dnevna temperatura 21 stepen. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljujić-Tomašević. Počeo je upis u srednje škole. U prvom upisnom krugu u prijepoljskim školama raspoređen je 291 maturant i maturantkinja od ukupno 336 koliko ih je polagalo završni ispit. Najviše đaka upisano u ekonomsko-trgovinsku školu, 112, sledi prijepoljska gimnazija koja je bila izbor za 101 đaka, dok je najmanje interesovanja vladalo za upis u tehničku školu, koju je upisalo 78 učenika i učenica. Kao i prethodnih nekoliko godina, najviše uspeha pri upisu imala je ekonomsko-trgovinska škola, koja je upisala tri celovita odeljenja četvrtog stepena sa po 28 đaka i jedno mešovito odeljenje kuvar-konobar. Jedna smo od četiri škole na Užičkom regionu koje su upisali u prvom roku sve učenike. Trenutno više nas interesuje broj bodova, odnosno kvalitet učenika, pa idemo u tom smjeru da je što veći kvalitet učenika koji upišu školu. Više problematika oko upisa nije kod nas kao u drugim školama, jer smo relativno popularna, jedna od stvari ne, po istraživanju najpopularnija škola u Srbiji, tačnije naše obrazovne profile upisuje u prvoj želji 1,5 do 2 učenika na listama, znači što je po istraživanju na nivou Srbije najpopularnija škola u Srbiji. Od planiranih 112, Prijepoljska gimnazija je upisala 101 đaka u 4 odeljenja. Ove godine upisana su dva odeljenja prirodno-matematičkog smera, pošto za formiranje odeljenja računarskog smera prijemni ispit nije položilo dovoljno đaka. Upisom smo zadovoljni, upisali smo 4 odeljenja, 2 društveno-jezičkog smera i 2 odeljenja prirodno-matematičkog smera. Društveno-jezički smer je popunjen, imamo 56 đaka koji su ušli, a u matematičkom smeru 45 učenika je ukupno upisalo i 11 mesta je ostalo za drugi upisni krug. Najslabiji upisni rezultat, ali bolji nego prošle godine, imala je tehnička škola, koja je od planiranih 112 upisala 78 đaka i očekuju da će formirati 4 odeljenja na prvoj godini. Ima slobodnih mesta u četvorogodišnjem i trogodišnjem obrazovnim profilima, znači od 2 četvorogodišnje obrazovna profila mašinski tehničar za kemijsko konstruisanje upisali smo 19 učenika. Znači ostalo još 9 slobodnih mesta. Elektrotehničar računara također na četvrtom stepenu, upisali smo 14 učenika, ostalo još 14. Računamo da ima još nekih učenika koji su neraspoređeni, da će oni doći u te obrazovne profile. Pored toga, elektroodeljenje trećeg stepena, znači tu je bilo kombinovano odeljenje električar i servise za termičke rashladne uređaje, to smo odeljenje upisali 28 učenika, znači 14 jednih, 14 drugih. I imali smo odeljenje na tekstilstvu, modni krojač, gde je upisano 17 učenika, znači ostalo je još slobodnih mesta, znači negde 11 slobodnih mesta. Svi oni koji nisu upisani u prvom upisnom krugu danas su popunjavali liste želja za drugi krug upisa u srednju školu, a raspored upisa biće poznat već sutra 3. jula. O dobitnicima i dobitnicama nagrada i priznanja opštine Prijepolje, izmenama pravilnika Skupštine i mreže osnovnih škola, odlučivaće odbornici i odbornice na sednici Skupštine opštine Prijepolje, koja je zakazana za sredu 3. jul.
Prema predlogu opštinskog veća, na sednici Skupštine opštine Prijepolje odlučivaće se o dobitniku javnog priznanja za počasnog građanina opštine Prijepolje, za koje je ove godine predložen predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Zatim o dobitnicima nagrada opštine Prijepolje za koje su predloženi dr. Zulkefil Bato Sadović i počasni konzul u Turskoj Zarif Alp. Razmatraće se i dodela 7 zahvalnica opštine Prijepolje i 63 novčane nagrade za koje su predloženi đaci generacije osnovnih i srednjih škola u Prijepolju, nosioci Vukove diplome, đaci koji su osvojili neko od prva tri mesta na republičkim takmičenjima, sportisti i sportiskinje koji su ostvarili uspjehe na državnim i međunarodnim takmičenjima i dobrovoljni davaoci krvi. Povodom ove tačke oglasila se stranka Demokratske akcije Sandžaka u Prijepolju, navodeći da odbornik ove stranke neće učestvovati u radu sednice, jer, kako je rečeno, u situaciji u kojoj prema svim zvaničnim podacima opština Prijepolje bilježi stagnaciju ili pad u svim oblastima, dodeljivanje nagrade vladinim zvaničnicima i predsjedniku države za izuzetan doprinos razvoju opštine predstavlja uvredu za zdrav razum svih građana koji žive u našoj opštini. Jedini koji zaslužuju nagrade u ovom vremenu su naši uspješni pojedinci, učenici i sportisti koji će za svoj rad od strane SDA Sandžaka uvijek imati podršku, navedeno je u saopštenju. Na dnevnom redu sednice su izmene i dopune poslovnika Skupštine po kojima se menjaju članovi 53 i 67, tako što se umjesto odbora za rodnu ravnopravnost uvodi termin komisija za rodnu ravnopravnost, što je u skladu sa zakonom o rodnoj ravnopravnosti. Također menja se i član 84, tako što se na predlog predsjednika Skupštine samostalnim odbornicima za raspravu po tačkama dnevnog reda može dodeliti i vreme duže od 1 minuta. Odlučivaće se i o izmenama mreže javnih osnovnih škola, tačnije o ukidanju izdvojenog odeljenja osnovne škole Vladimir Perić Valter od 1. do 4. razreda u Đurovu i izdvojenog odeljenja osnovne škole Sveti Sava od 1. do 4. razreda u Kosatici, jer nema đaka koji bi pohađali ta odeljenja. Istom odlukom predloženo je otvaranje 2 nova izdvojena odeljenja od 1. do 4. razreda u Gornjim Stranjanima u okviru osnovne škole Svetozar Marković iz Brodareva i izdvojenog odeljenja osnovne škole Dušan Tomašević Ćirko u Mijanima. Tako će u Prijepolju u narednoj školskoj godini biti 7 osnovnih matičnih škola i 30 izdvojenih odjeljenja i 1 osnovna muzička škola. Crveni krst opštine Prijepolje u saradnji sa službom za transfuziju krvi Užice organizovao akciju dobrovoljnog davalaštva krvi povodom obeležavanja dana opštine Prijepolje. Akciji su se prvenstveno odazvali zaposleni u opštinskoj upravi i drugim ustanovama iz Prijepolja, a akciji se odazvalo 36, a krv dalo 30 dobrovoljnih davalaca. Male zalihe krvi karakteristične su za letnji period zbog odmora i vrućina. S obzirom da je potražnja ista, tokom cijele godine akcije su najbolji način da se obnove rezerve. Krv je prosto, da kaže, materija, tečnost koja je nezamenjiva, ne može se zameniti ni sa kakvim lekom, a može da znači život. Danas smo pozvali zaposlene u opštinskoj upravi, funkcionere, predstavnike javnih preduzeća i ustanova opštine Prijepolje da daju svoju krv, jer dati krv znači spasiti nekome život. Ja sam već dobrovoljni davalac krvi, ovo mi je 10. put da dajem krv, pa spasiti nekom život. Ja mislim da se sad u posljednje vrijeme stvarno dovoljno radi na tome da se šalju razni apeli i zamolila bi sve građane da nam se pridruže. Posljednjih 15 godina dajem krv redovno i prilike nekih 3 do 4 puta godišnje. Pa naravno razlog kao i svima je humana karaktera da nekome možemo da spasimo život ili ne znam, dajemo namjenski, ja sam uglavnom dobrovoljni davalac i dajem po potrebi kada je nekome potrebno i kada me neko zamoli. Ugroženi pacijenti ne mogu da čekaju krv, već krv mora da čeka pacijente, pa zato uvek i u svim transfuzijama moraju biti dovoljne količine krvi. Što se tiče stanja u službi za transfuziju, nedostaju nam sve krvne grupe, i pozitivne i negativne, zbog sezonskih radova i godišnjih odmora. Imamo manje davaoca, a potrebe ostaju iste. Letnji dani su period u godini kada se intenzivnije apeluje i pozivaju građani da dobrovoljno daju krv. Pored redovnih akcija svakog drugog utorka, Crveni krst organizuje i vanredne. Svakog drugog utorka, ali se desilo nekoliko nedelja unazad da smo imali svakog utorka što redovne akcije, što vanredna policijska akcija, danas je također vanredna, ali već sljedeći utorak imamo redovnu akciju.
Da bi zbrinula pacijente koji se leče u bolnicama u Prijepolju, Priboju, Požegi i Užicu, kao i u tercijalnim ustanovama u Beogradu i Kragujevcu, službi za transfuziju krvi je dnevno potrebno 50 jedinica krvi. Prijepolje dušom i perom. Naziv je izložbe crteža autora našeg sugrađanina Prijepoljca Edipa Etka Bajramovića, koja je otvorena u muzeju u Prijepolju. Ovom zanimljivom i veoma posjećenom izložbom i muzej se pridružio obeležavanju dana opštine Prijepolje. Crtajući motive stare prijepoljske čaršije, Edip Etko Bajramović duže od 4 decenije oživljava svoj rodni grad, pokušavajući da ga na crtežima prikaže onako kako ga pamti iz mladosti. Na svojoj prvoj samostalnoj izložbi prikazao je zavidnu kolekciju od 70 slika na kojima su prikazani delovi Prijepolja, stare kuće, avlije, sokaci, verski objekti. Ljubav za onim što je nestajalo u Prijepolju, a ja sam bio svedok tog nestajanja, jednostavno, moje nešto iznutra je tražilo da to zabilježim. Moj način da to zabilježim je bio to čim sam najvičniji, a ja sam najvičniji da radim perom i tušem. Moj posao, moje školovanje se uvijek vezivalo za tuš i za pero. I onda sam odlučio da tuš na pergamentu bude jedina tehnika, a tema da bude jedino moje Prijepolje, onako kako ga ja vidim, onako kako ga ja osjećam, i onako kako bi ja želeo da ga zadržim u svojoj duši. Glavna inicijatorka ove izložbe je njegova ćerka Jasna, koja je živela i odrastala gledajući kako nastaju ovi crteži. Želela je da i šira javnost vidi ono što je njen otac decenijama stvarao. Mislim da svi od nas imaju priliku na crtežima prepoznati draga mjesta, evocirati davne uspomene, prepoznati lokalitete kojima su se radovali, možda i tugovali, ali u svakom slučaju neće ostati ravnodušni i mislim da ova izložba nije samo bogatstvo jednog čovjeka, autora, mog oca, već je bogatstvo svih nas, što je neko ipak smogao snage, našao vremena i zabeležio za generacije koje dolaze da vide kako je naše Prijepolje izgledalo nekada. Muzej u Prijepolju povodom Dana opštine organizuje izložbe koje se tiču Prijepolja i prijepoljskog kraja, a čiji su autori naši sugrađani i sugrađanke. Edi Vetko Bajramović je struci diplomirani mašinski inženjer, ali dragi Bog mi je dao talenat i veštinu za crtanje, što se slobodno može nazvati umjetnošću, i zahvaljujući to njegovom talentu, mi večeras možemo vidjeti mnoge njegove radove. Ja za ovu izložbu slobodno mogu da kažem da ima veliki kulturno-istorijski značaj, jer nam ona govori o Prijepolju kako je izgledalo prije 60, 70 pa i više godina. Izložba Prijepolje dušom i perom, koju je zvanično otvorio zamenik predsjednika opštine Prijepolje Elvin Banjica, odavno nije privukla ovoliku pažnju javnosti, što je autor veoma emotivno doživeo. Duša mi je očito puna. Vidite ove sve ljude, to su uglavnom Prijepolji, su uglavnom meni poznate face, moji prijatelji, porodica, drugari iz posla, drugari iz života, komšije, i baš mi se večera srce raširilo, napunilo Prijepolja. I dok prijepoljska publika bude uživala u ovoj izložbi i prisjećala se kako je Prijepolje nekada izgledalo, Edip Bajramović najavljuje novu. U Velikoj galeriji Doma kulture Prijepolje otvorena izložba radova Prijepolje okom umetnika, kojom je počelo obeležavanje dana opštine Prijepolje. U pitanju je izbor iz legata umetničke kolonije Mileševa, koji je priredio urednik likovnog programa Doma kulture, istoričar umetnosti Mirko Malešić. Prijepolje, grad na limu, u blizini drevnog Mileševskog hrama, bio je i ostaće mjesto okupljanja umetnika sa svih prostora. Umetnička kolonija Mileševa već 5 decenija sabira ljude koji se razlikuju po duhu, veri, mišljenju i osjećanju. Iako slobodni po shvatanju teme, mnogi umetnici izabrali su Prijepolje ili motive iz Prijepolja kao inspiraciju za svoja dela. Ovim rečima je izložbu Prijepolje okom umetnika opisao autor ove postavke, istoričar umetnosti Mirko Malešić, koji je želeo da povodom dana opštine iz bogatog legata kolonije izdvoji nešto adekvatno za ovaj dan. Ovom izložbom sam prosto hteo da, upravo pošto je 45 godina doma, a i dan opštine,
damo, da kažem, Prijepolju taj značaj, odnosno da se na motivima slika pronađu detalji iz Prijepolja. Treba ih prezentovati, treba da se vide i treba da Prijepoljci budu upoznati da i to postoji u našem legatu. U Velikoj galeriji izložena su 22 rada od isto toliko umetnika i umetnica koji su prošli kroz umetničku koloniju Mileševa. Možemo ovde videti prosto ljude kojima je inspirativna bila tema Prijepolja. Mi ih nismo im ni sugerisali, ni naterali, niti tražili. To je svojevoljno bilo. Naravno, kada donesu rad, mi ne znamo koja će tematika. Obradujemo se kada vidimo da ima, da je nekome Prijepolje postalo zanimljivo ili u inspiraciji, da su našli neku temu iz Prijepolja. Naravno da nam je kao domaćinima drago, jer time naš grad dobija još više na značaj, još više na, da kažem, važnosti. Izložba Prijepolje okom umetnika, koju je otvorio zamenik predsednika opštine Prijepolje Elvin Banjica, samo je uvod u obeležavanje velikog jubileja, pola veka umetničke kolonije Mileševa, koji nas očekuje u drugoj polovini avgusta. Za tu priliku Dom kulture najavljuje zanimljive događaje kojima će obeležiti ovaj značajan jubilej. Osim izložbe Prijepolje okom umetnika, Dom kulture povodom predstojećeg dana opštine i 45 godina svog postojanja pripremio i druge zanimljive programe. U holu Doma kulture u narednih 7 dana svi zainteresovani moći će da pogledaju izložbu Bogatstvo različitosti, na kojoj je predstavljeno kulturno nasleđe opštine Prijepolje. U utorak sa početkom u 20 sati omladinska scena amaterskog pozorišta Doma kulture izvešće predstavu Tako je bilo, dok će se u sredu, u isto vreme, večernja scena predstaviti komadom Omer i Merima, sa kojom su učestvovali na republičkoj smotri. Očekuje nas u četvrtak obeležavanje 45 godina postojanja i uspešnog rada Doma kulture Prijepolje uz jedno sjajno muzičko-poetsko veče u kojem učestvuju naš poznati pesnik Marko Milošević uz podršku, to jest muzičku podršku izvrsnog Borisa Režaka. I ovim putem pozivamo sve naše prijatelje i poštovaoce rada Doma kulture da dođu da zajedno proslavimo 45 godina rada. Od petka do nedelje u okviru PP Festa na platovu ispred Doma kulture očekuju nas 3 koncerta. Veliku scenu koja će biti montirana ovdje na platovu otvorit će naš lokalni bend La Campanella, koji će biti predgrupa za i najavna grupa za veliki koncert grupe Valentino. Subota 6. jul koncert Željka Vasića, a 7. jul i koncert je rezervisan za Alena Islamovića, tako da ćemo imati priliku da se podsjetimo svih hitova Divljih jagoda, Bijelog dugmeta i zaista da uživamo u jednom velikom koncertu. Nedelja popodne rezervisana je za najmlađe. Na platovu oslikat ćemo plato uz mentora sa šarenim kredama, uz muziku, uz animatore, klovna, maskote, tako da će to biti zaista jedan bogat program za najmlađe. Iz Doma kulture napominju da su koncerti i ostali programi besplatni za sve posetioce. U sredu nas prema najavama meteorologa očekuje oblačno vreme sa povremenim sunčanim intervalima i bez padavina. Od jutarnjih 14 temperatura u toku dana neće prelaziti maksimalni 21 stepen. Slično vreme očekuje se i u četvrtak, a od petka sledi toplije vreme i porast temperatura do 26 stepeni. Za dane vikenda će opet biti sunčano, a živo u termometru će dostizati do 30. podeljka na Celzijusovoj skali. Super ponuda u Voli marketima od 1. do 15. jula. Crvenka beli kristal šećer 1 kg 107,99. Magic Ice duo sladoled više ukusa 1000 ml 199,99. Kamelija mega ubrus troslojni jedna rolna 99,99.
Sledi pregled najvažnijih događaja koji su obeležili današnje izdanje emisije Vesti. U prvom upisnom krugu u prijepoljskim srednjim školama raspoređen 291 učenik i učenica od ukupno 336, koliko ih je polagalo završni ispit. U ekonomsko-trgovinskoj školi popunjena sva mesta. Odluke o nagradama i priznanjima opštine Prijepolje, izmenama poslovnika Skupštine i mreži osnovnih škola naći će se pred odbornicima i odbornicama Skupštine opštine Prijepolje. Na akciji dobrovoljnog davalaštva krvi koja je organizovana povodom dana opštine Prijepolje, krv dalo 30 humanih ljudi. Prijepolje dušom i perom naziv je izložbe crteža autora Ediba Bajramovića koja je otvorena u Prijepoljskom muzeju. Otvaranjem izložbe Prijepolje okom umetnika Dom kulture započeo obeležavanje dana opštine Prijepolje. U sredu oblačno i hladnije vreme, ali bez padavina, maksimalna dnevna temperatura 21 stepen. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!